niti ovo kasno, niti ovo rano. Mislim da je ovo došlo u pravo vreme, ovako jedna nagrada koja je zaista na čast i ponos i grada i pozorišta i svih nas iz pozorišta. Naravno, Užičko pozorište toliko godina traje i opstaje u svim ovim, u ovoj situaciji kakva jeste celokupna u zemlji, ali i dalje zbog entuzijazma koje posjeduje ceo kolektiv Narodnog pozorišta iz Užica, eto, došli smo i do toga da dobijemo jednu izuzetno važnu nagradu.